Gran Prince, però non è per il testo, forse è per le Ma cosa ti fa? Ora però è proprio di ragno, ma è andato per il grosso, è Nesite godine, imamo ste papsal, ma mi imamo pravo. Dakle, nije da ste se okupili u ovolikom broju i da će se pretenje kao jedan od starih zanata očuvati i preneti iz kolena na koleno. Kao što to obično biva na sedenćama, tako će i ovu našu otvoriti pesma udruženja... Kolibe došlo, uz ognjište stoji, uz ognjište stoji, skrivak se potrelo. Uz ognjište stoji, skriva se pod krelom. Poslušajmo još jednom zlatnu kalicu. Isto na kažika, isto na pa na mota, ova ide između prstenjaka i malega. Sad povucite konac kruzončića. Ovako je, ne, s tim se